Izborna komisija za sprovođenje izbora za članove Saveta mesnih zajednica na teritoriji gradske opštine Vranje je konstatovala da je od ukupno 85 biračkih odbora izborni materijal dostavljen od svih 85 biračkih odbora. Bitnih povreda odredaba uputstva za sprovođenje izbora za članove Saveta mesnih zajednica na teritoriji gradske opštine Vranje nije bilo. Na osnovu izbornog materijala primljenog od biračkih odbora utvrđeno je da je prema izvodima iz biračkih spiskova glasalo ukupno 24.445 birača, odnosno 40,05%. Izborna komisija donela je i odluku o izabranim članovima mesnih zajednica.